Profesore, 8 godina za redom Saobraćajni fakultet i vi na čelu programskog odbora organizujete stručno usavršavanje onih koji pripremaju nove mlade vozače. To radite u saradnji sa Ministarstvom prosvete i kulture Republike Srpske, tačnije Zavodom za obrazovanje odraslih. Bliži se cifra od 1000 kandidata koji su učestvovali na tom usavršavanju, koji su dobili svoje sertifikate koje izdaje Saobraćajni fakultet, a na osnovu tih sertifikata oni u stvari dobijaju licence da mogu da obavljaju svoju profesionalnu aktivnost. Otkud uopšte ideja za takav jedan projekat? Pa zakon je propisao tu obavezu da bi neko produžio licencu koja važi 5 godina, da ima u tom periodu najmanje 2 održana savjetovanja tog tipa. Mi smo krenuli, evo kao što ste rekli, prije 8 godina i svaki put okupimo preko 100 kandidata. Očigledno da su zadovoljni izborom naših predavača i kvalitetom nastavnog programa koji mi obavljamo, tako da iz godine u godinu sve je posjećeniji taj vid edukacija. Uglavnom se radi o instruktorima praktičnog dijela nastave, o predavačima teorijskog dijela nastave i o ispitivačima teorijskog i praktičnog dijela nastave. Iza vas je nekoliko projekata u oblasti planiranja i bezbjednosti saobraćaja. Sjajnih, korisnih, tu su Bijeljina, Višegrad, Travnik, Banja Luka. Na čemu trenutno radite? Koji projekat je aktuelan? Pa mi redovno radimo ekspertize saobraćajnih nezgoda ispred instituta, univerziteta. Preko 1500 ste uradili saobraćajnih ekspertiza. Tako je, više od 1500 ulazaka u sudnicu za svo ovo vrijeme. To je nešto u kojem pravcu mi idemo i gdje na određen način uključujemo studente. Naši studenti su zajedno sa mnom učestvovali u izradi studije javnog prevoza u gradu Banja Luka. Njih 15 je učestvovalo, gdje smo ih bodovali kao praktični dio nastave. I to je jedan vid saradnje. Trenutno sam angažovan u timu ljudi koji radi studiju javnog prevoza u gradu Tuzla, gdje će i Aperon i ja lično dobiti jednu novu referencu koja će biti korisna za nastupe na tržište saobraćajne usluge kada je u pitanju ta naučna djelatnost. A trenutno apliciramo zajedno sa Institutom za motorna vozila i Saobraćajnim fakultetom u Beogradu za izradu studije, za izradu strategije bezbjednosti saobraćaja Republike Srpske. Rekli smo malo prije, preko 1500 ekspertiza saobraćajnih nezgoda. Šta je najveći uzročnik? Pa naše zakonodavstvo je postavilo čovjeka kao on je taj koji je optužen. Nažalost, preko 98% vozač je učesnik, što vani nije baš tako. Jer mi nismo dovoljno kvalifikovali kao uzročnika one koji nečinjenjem prave bezbjednosne probleme. A njih ne vidimo direktno, mi vidimo obaranje pješaka, dvotočkaša, sudar 2 vozila, ali mi definitivno ne vidimo koliko je vozilo uzročnik nezgode s aspekta starosti, njegove tehničke neispravnosti ili nedovoljne ispravnosti. Mi posle nezgode vrlo teško možemo utvrditi ispravnost tog vozila ako je ono uništeno. S jedne strane. S druge strane, vrlo malo se posvećujemo kvalitetu održavanja puta, ne mjerimo parametre stanja kolovoza, koliko su oni doprinijeli. Baš upravo ali u perspektivi implementacijom određenih direktiva evropske, pojavit će se taj problem i vrlo brzo ćemo imati na tapetu i one koji nisu preduzeli određene mjere kada je kvalitet trenja na habajućem sloju u pitanju. Ako nam je mokar kolovoz pa došlo do destabilizacije vozila na kolovozu, a onda nismo radili mjere parametra, otpor klizanja, otpor kotrljanja u sferi uviđaja, a ima nagovještaja da tu nešto nije u redu, a ne možemo prejudicirati. Da nije čovjek. Jeste, ne možemo prejudicirati. Čovjek jeste, ali ne čovjek u vožnji, nego čovjek u nekoj drugoj ulozi. Važno je pomenuti naučni časopis. Vi ste glavni odgovorni urednik. Časopis je jedan od 6 naučnih časopisa koji izdaje Univerzitet Aperon, TTTP. Evo, prije 2-3 sata dobili ste jednu finu informaciju. Časopis je ušao i u novu bazu. Pa da, to je nova baza koja nam omogućuje da budemo na nacionalnom nivou u prvoj kategoriji. A šta to znači? Da ćemo biti vrlo primamljivi za
objavljivanja od strane naučnih radnika koji pretenduju da dobiju neki novi status unapređenja, u izbora u neka nova zvanja, što je jako dobro, obzirom da mi smo relativno mlad časopis, možda neki 5 godina izlazimo i evo prvi put smo ušli u situaciju da možemo da 2 puta izlazimo godišnje sa po 10 članaka, i gdje ćemo biti, vidljiviji nego što smo do sad bili smo u bazi Kopernikus, Tako da će to biti jedna nova sfera, nova era, imajući u vidu bord urednika, kao što sam rekao, iz cijelog svijeta. Tako da ćemo vrlo vjerovatno rasti dalje prema nekim novim stil listama i gdje ćemo biti atraktivni za objavljivanje u širem evropskom miljeu i sa tog aspekta ćemo moći i komercijalno da intenzivnije živimo.